prošle godine, pogotovo druge polovine, vi imate u Ukrajini nesređeno stanje što se tiče rukovođenja i komandovanja, što se tiče opreme, naoružanja, pristizanja ljudi, novih formiranih jedinica, organizacije frontalnih napada ili odbrane, izvođenja operacija, akcija i tako dalje. Imate i dalje probleme u obaveštajno-bezbednosnom njihovom sistemu. Imate probleme u mobilizaciji i ostalo. I sada je sljedeće finale, a to je došlo je vreme da su njihove snage razvučene na preko 2200 km linije fronta i da sada, navodno, neočekivano trpe gubitke iz severnog i severozapadnog pravca, znači iz Belgorodske oblasti prema Harkovu. To za jednu ozbiljnu oružanu silu kakva je bila u početku Ukrajina i ukrajinske oružane snage ne bi trebalo da bude iznenađenje. Očigledno da su prešli na sistem komandovanja koji apsolutno njima ne odgovara i u pogledu tome imamo sa druge strane poraz same taktike i samog pristupa NATO-a u organizaciji i izvođenju borbenih dejstava Ukrajine.